Sudija za prethodno saslušanje Suda Bosne i Hercegovine donio je rješenje kojim se odbija optužnica tužilaštva BiH koja je podnesena protiv Osmana Mehmedagića, Selme Cikotića i Muriza Druškića zbog krivičnog dijela zloupotreba položaja ili ovlašćenja. Iz Suda BiH saopšteno je da je protiv navedenog rješenja tužilaštvo BiH blagovremeno izjavilo žalbu koja je odlukom van pretresnog vijeća u cijelosti odbijena kao neosnovana, čime je prvostepeno rješenje potvrđeno. U saopštenju se navodi da žalba tužilaštva BiH ni na koji način nije osporila zakonitost i pravilnost prvostepene odluke.